Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik izjavio je da je jasno šta hoće Zapad da nastavi sa pričom o navodnoj krivici Srba, ali da srpski narod egzistira uprkos svemu što su stranci učinili da Republika Srpska nestane. Sankcije, protjerivanja, blokade računa, sve su učinili da Republika Srpska nestane. Nisu uspjeli i sad im treba krivac. Ko je sad kriv? Sad treba skloniti Dodika kao neki simbol tog otpora. Ja sam predsjednik, to predstavljam, simbolizujem narod. Istakao je Dodik. On je rekao da su svi pokušaji propali, da je lopov kriminalac, pa su izmislili zakon koji je donio lažni visoki predstavnik Kristijan Schmidt, da ako ga neko ne sluša, prijeti mu pet godina zatvora. Ne treba biti naivan, oni za definitivna rješenja imaju i definitivne mjere, naveo je Dodik. Dodik je rekao i da nije neobično upozorenje iz Sarajeva o namjeri njegovog hapšenja, iako je nejasan razlog za takvo postupanje, da li je to sa namjerom njegovog političkog sklanjanja ili destabilizacije situacije. Nešto je tu potpuno izbačeno iz konteksta, zbog nervoze oko Ukrajine i izbora u Americi. Oni se bave nama, odlučuju o ljudima na Balkanu, a ne pričaju s njima, rekao je Dodik za televiziju Prva. On je rekao da je problem Republike Srpske sa Zapadom to što se Srpska 20 do 30 godina bori protiv njihovog nastojanja da sruše Dejtonski mirovni sporazum. Mi nećemo da živimo u onome što nije Dejtonski sporazum, poručio je Dodik. Dodik je dodao da su žrtve ovo rizici posla koji obavlja kao što je pritiscima izložen i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić.